أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته dragi mami, draga molimo, draga braća, sine, sestre, poštovane džematlije, dozvolite mi da se na početku svog današnjeg obraćanja prije svega da vam čestitam preostali 20 dana Mubarek mjeseca Ramazana. Da zamolim Allah Dželešanuhu da vam olakša ibadet posta i da vas nagradi za vaše ibadete posebnom nagradom. Ovaj Mubarek mjesec Ramazan smo dočekali, evo provodimo u posebnim okolnostima, posebnim uvjetima. Prije dolaska Mubarek mjeseca Ramazana pitali smo se kako ćemo. Nema zajedničkih iftara, nema zajedničkog ibadeta poput teravih namaza, mukabela itd. A dolazi nam poseban gost za kojeg Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže da je poseban i da nas posjećuje svake godine. Naši su nas učili i uče kako treba dočekati posebno gosta. Prije dolaska Mubarek mjeseca Ramazana pripremali su svoje domove, svoje kuće, svoje avlije, svoje dvorišta, svoje džamije, svoje ulice, sebe, svoju porodicu za doček najdražeg gosta Mubarek mjeseca Ramazana. Taj poseban gost u sebi ima i poseban ibadet. Šta je poseban ibadet u Mubarek mjesecu Ramazana? To će nam najbolje kazati, naravno, onaj koji sve zna, naš gospodar Allah Dželešanuhu, u suri Bekare, u 183. ajetu, Allah Dželešanuhu, nakon obraćanja vjernicima, kaže, naređuje vam se post, kao što je bio naređen narodima prije vas, da biste bili bogobojazni. U sljedećem, 184. ajetu, Allah Dželešanuhu kaže, određeni broj dana. Onda Allah Dželešanuhu spominje osobe koje nisu dužne postiti, da bi ipak na kraju ovog 184. ajeta Allah Dželešanuhu kazao, bolje vam je da postite ako znate. Dakle, poseban gost na poseban ibadet. Post je poseban ibadet u kome Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, u postu nema pretvaranja. Pogledajte ovu rečenicu Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. U postu ne može biti pretvaranja. Jer on nam prenosi riječi od Allaha Dželešanuhu koji je kazao, postar se odriče onoga što mu je dozvoljeno. Odriče se hrane, pića, drugih užitaka radi mene, radi Allaha Dželešanuhu. Zato kaže Allah Dželešanuhu, ja za njega imam posebnu nagradu. Jedan mali dio te nagrade je otkrio Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tako što je kazao, na dženetskim vratima, na jednim od dženetskih vrata će stajati Ređan, žirni. Na ta vrata će, kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ući samo postači. To je jedan dio koji je Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem otkrio kada je u pitanju nagrada za postače. Dakle, ibadet teravih namaza, ibadet mukabele, zajedničkih iftara, nije jedina i glavna svrha dolaska i dočeka Mubarek mjeseca Ramazana. 185. ajetu Allah Dželešanuhu kaže,
da je u Mubarek mjesecu Ramazanu počela objava Kur'ana, koji je uputa, jasna uputa za ljude i onaj koji rastavlja istinu od neistine. Ali ovo je interesantno. Allah Đelešanu kaže: ako u tom mjesecu budete kod kuće, provedite ga u postu. I onda opet Allah Đelešanu kaže za osobe koje nisu kod kuće ili su bolesne, Bogu napostite. Da bi na kraju ajeta Allah Đelešanu kazao: on želi da nam olakša, a ne da imamo poteškoće, i želi da upotpunimo dane posta. Draga braćo, cijenjeni vjernici, ako upotpunimo dane posta u ovom barek mjesecu Ramazanu, koji smo dočekali, koji ćemo provesti, najvjerovatnije ispratiti u posebnim okolnostima, pogledajte, imamo šansu da u ovim posebnim okolnostima izvršimo i poseban ibadet, post. Za post nije potrebno ovo sve prije nabrijano. Za post je, draga braća, potrebna jačina i snaga naše vjere, naravno, naše izdržljivosti, snage našeg tijela i našeg zdravlja. Kažu da pored godina, da i bolesti ostavljaju tragove na našim tijelima, posebno na našim licima. Onda, analogno tome, i badeti ostavljaju također tragove na našim tijelima, našim licima. O nekim tragovima Kur'an govori, posebno o tragovima klanjača, onih koji obavljaju namaz. Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je kazao: postite, bit ćete zdravi. Šta to znači? Znači da ibadet posta koji izvršavamo liječi ili briše te tragove koje ostavljaju razne bolesti. Draga braćo, cijenji vjernici, ovo kada sam kazao da je Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem rekao da u postu nema pretvaranja, to znači da se u drugim ibadetima može insan, čovjek, pretvarati. Draga braćo, cijenji vjernici, pogledajmo u zadnje vrijeme ovdje, u ovim okolnostima, u ovoj državi, na ovom mjestu, Dunjaluka. Kako smo provodili prijašnje Ramazane? Dočekivali smo iftare zajednički u džematskim prostorijama. Naravno, džemat su naše, također naše druge familije o kojima treba da brinemo, da vodimo brigu, o tome smo govorili. Obavljali smo zajednički skupa teravih namaz. Draga braćo, što znači da smo ove ibadete na neki način iselili, po znacima navoda, iz naših domova, naših kuća. Ovdje smo i preselili u džamijske prostorije, restoranske džamijske prostorije. Neki dan sam čuo jednog svog kolegu koji je kazao da smo iftare iselili iz kuća i naselili, odnosno prebacili u kafane. Imate slučajeva, pa i ovdje, gdje se organizuje iftar u mjestima gdje se služi ono što je haram. Draga braćo, cijenjene sestre, blagodat ovogodišnjeg Ramazana, pored toga što smo nabrali, pogledajte blagodati da smo svako već u krugu svoje familije, svoje porodice,
krugu svog bračnog druga, u krugu svoje djece, u krugu svojih roditelja. To su također blagodati. Da zajednički se radujemo po hadisu Božeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, postać ima dvije radosti. Raduje se svom iftaru i radovat će se susretu sa Allahom dželešanuhu. Dakle, zajednički se radujemo svom iftaru, krugu svoje familije, pripremanje iftara i o blagodatima koje je iftar sa sobom nosi. Da ne govorimo o zajedničkom obavljanju također namaza i teravih namaza, da smo dali preporuku da se teravih namaz koje mogućnosti obavlja u svojim kućama i tu blagodat i naravno blagodat ibadeta zajedničkog učenja Kur'ana u krugu svoje familije.